Republička direkcija za robne rezerve oglasila prikupljanje pismenih ponuda za razmenu 30.000 tona merkantilne pšenice za pšenično belo brašno T500. Od 15. decembra prva mera pomoći poljoprivrednim proizvođačima za nabavku mehanizacije koja podrazumeva povraćaj 50% sredstava, najavio ministar poljoprivrede Branislav Nedimović. U Državnom savezu živinara brinu zbog trenutnog stanja u živinarstvu koje je, kako ocenjuju, sve teže usled pandemije. Kažu da imamo hranu u Srbiji, ali je problem što smo uskraćeni za nova grla iz inostranstva. I u današnjem izdanju emisije Agrodan očekuju vas brojne zanimljivosti iz sveta poljoprivrede. Dobro nam došli! Republička direkcija za robne rezerve oglasila je prikupljanje pismenih ponuda za razmenu merkantilne pšenice za pšenično belo brašno T500, koje će se dobiti meljavom radi interventne prodaje proizvođačima hleba. Ukupna količina pšenice za razmenu je 30.000 tona. Merkantilna pšenica trebalo bi da je zrela, zdrava, bez znakova plesni, stranih mirisa i ukusa, pogodna za ljudsku ishranu, nezaražena pšeničnim bolestima i štetočinama. Potrebni su sljedeći elementi kvaliteta: hektolitarska masa minimum 76 kg, vlaga maksimalno 13%, ukupne primese 2%, od čega neorganskog porekla maksimalno 0,25%, a sadržaj sirovih proteina minimum 11,5%. Razmenjuje se u rasutom stanju. Pšenično brašno za razmenu je u rasutom stanju ili propisno upakovano u vreće koje su egalizovane na 50 kg neto mase sa propisanom deklaracijom ili u drugoj raspoloživoj ambalaži u dogovoru sa proizvođačima hleba. Cena brašna je 33 dinara po kilogramu sa PDV-om. Rok isporuke je najkasnije 15 dana od dana preuzimanja merkantilne pšenice. Obaveza skladištara je da u svom skladišnom prostoru u ime direkcije skladišti brašno do konačne isporuke. Rok za dostavljanje ponuda je najkasnije do 23. novembra ove godine do 11 časova. Prva mera pomoći poljoprivrednicima u Srbiji za nabavku poljoprivredne mehanizacije u vidu povraćaja 50% sredstava planirana od 15. decembra, najavio ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislav Nedimović prilikom obilaska Dupljaje sela u opštini Bela Crkva. Nedimović je istakao da su u planu mere kojima će se pomoći poljoprivrednom sektoru u Srbiji, dodao da je budžet kojim se raspolaže za narednu godinu veći za 18% u odnosu na 2021. Prva mera koja je namenjena poljoprivrednim proizvođačima je nabavka mehanizacije i bit će od 15. decembra, gde je 50% povraćaj za mehanizaciju, a onda će se nizati mere koje imamo na raspolaganju na osnovu Zakona o poljoprivredi Srbije, kazao je Nedimović. On je najavio da će od utorka u Skupštini biti na razmatranju novine u Zakonu o poljoprivredi, a tiču se elektronske prijave za subvencije preko novog portala e-Agrar. Objasnio je da će preko ovog portala svaki poljoprivrednik moći da kontroliše svoj predmet u bilo koje vreme. Također je istakao da će se novim digitalnim sistemom smanjiti svaki oblik korupcije i proizvoljnosti službenika, kao i da će svi podaci biti transparentni. Pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Čedomir Božić istakao je da je budžet koji sekretarijat planira za narednu godinu veći za milijardu dinara u odnosu na tekuću. Za opremanje stočarskih farmi naredne godine planirano je da se iz budžeta izdvoji 110 miliona dinara, od čega će maksimalni iznos po pojedinačnoj prijavi iznositi 2 miliona dinara. U Državnom savezu živinara brinu zbog trenutnog stanja u živinarstvu koje je, kako ocenjuju, sve teže usled pandemije. Kako ističu, zatvorene su berze i vašari na kojima su se prodavale ptice, golubovi, živina. Dobro je što hranu imamo u Srbiji, ali je problem što smo uskraćeni za nova grla iz inostranstva, kaže predsjednik Državnog saveza živinara Radomir Erić. Mi smo u zapečku, daleko smo od Evrope, Hrvatske, možda smo nadmašili Bosnu i Hercegovinu, Severnu Makedoniju i Crnu Goru, ali evropske zemlje su daleko ispred nas. Njihova prednost je što nemaju granicu između sebe, mogu da nabave šta god žele, dok smo mi u problemu, kaže za Agroklub predsjednik Državnog saveza živinara Radomir Erić.
Kao posljedice COVID krize, ističe Erit, zatvorene su berze i vašari na kojima su se prodavale ptice, golubovi, živina. Ove godine Savez je imao svega 3 jednodnevne izložbe. Kroz Hrvatsku sa živinom ne možemo da prođemo ni u tranzitu. Dobro je što hranu imamo u Srbiji, ali je problem što smo uskraćeni za nova grla iz inostranstva. Po nekom starom propisu mogli bismo da unesemo 5 grla kao hobi, a to nije dovoljno, a i uslov je da budu u karantinu, a kome da ostavimo kokoške na 15 dana, kaže Erić. Nedostatak uvoza, napominje, uticao je višestruko na domaće živinare i njihovu proizvodnju, pre svega u vidu kvaliteta. Čim nema sveže krvi, živina postaje niža, od velike se pravi patuljasta, što dalje utiče na kvalitet jaja. Velike probleme ima rasna živina koja nosi od 150 do 300 jaja godišnje, a sada je taj broj umanjen za oko 20%, napominje Erić. Poljoprivrednici često koriste mineralna đubriva na osnovu navike ili podataka navedenih na deklaraciji semena. Zaboravljajući da svaka parcela ima različit hemijski sastav, samim tim i potrebu za odgovarajućim količinama i formulacijom đubriva, neretko stvaraju ogromne financijske i ekološke štete. Redovna kontrola plodnosti zemljišta predstavlja preduslov za adekvatno đubrevanje njiva, a samim tim i za postizanje profitabilne proizvodnje. Agrohemijska laboratorija Poljoprivredne stručne službe u Vrbasu već godinama analizira uzorke zemljišta posle skidanja useva. Ispituju se postojeće količine humusa, karbonata, pH vrednost i sadržaj lako pristupačnog fosfora i kalijuma. Na osnovu dobijenih rezultata agronomi daju preporuke o količini i formulaciji đubriva koje valja primeniti za postizanje vrhunskih prinosa. I pored toga što bi analiza zemljišta trebalo da čini početni korak svake poljoprivredne proizvodnje, sa teritorije 4 opštine poljoprivrednici godišnje donesu nešto više od 300 uzoraka. Nije neki značajan odziv. Ove godine imali smo, kao i prošle godine, opština Srbobran i Vrba su finansirali određeni broj uzoraka za fizička lica. Tako da pokušavamo da ih animiramo da uvide korist kontrole plodnosti, znači da ne bacaju na pamet, da bacaju odgovarajuće formulacije, mislim to je ekonomski učinak za njih na prvom mestu. Sa druge strane, isto tako da se ne zagađuje ni zemljište, ni podzemne vode. Iskustvo ipak pokazuje da postoji i poljoprivrednici koji su redovni u kontroli. Određeni broj ponavlja analizu na svake 4 godine, što je dobar znak. Zaposleni u stručnoj službi Vrbas konstantno rade na edukaciji proizvođača, kojima pored sondi pružaju i savete o tome kako da pravilno sprovedu proces uzorkovanja. Jako je bitan moment uzorkovanja, naravno, tako da ljudi dobiju sve informacije, da znači ravnomerno prelaze parcele, da izbjegavaju ivice, uvratine gde je eventualno stajao stajnjak, veštak, da te delove preskaču, uđu malo u parcelu, da li će je dijagonalno raditi ili će je raditi cik-cak. Znači, važno je da naprave što više pojedinačnih uboda, da se ti svi skupljena ta zemlja dobro izmeša i da samim tim dobiju jedan dobar prosek, kao prosečan uzorak svoje parcele. Nakon dobijenih analiza, poljoprivrednici se često iznenade i shvate da su solili more, što je bio razlog za postizanje nižih prinosa. U praksi se često dešava da na manjim proizvodnim površinama, pre svega u plasteničkoj proizvodnji, koncentracija fosfora i kalijuma bude izuzetno visoka, iako je poznato da veće doze đubriva deluju toksično na biljke i smanjuju prinose. Ljudi se iznenade, mislim to njima pravi problem u proizvodnji. Ovo je način da se to negde uvede pod kontrolu, da se ne baca previše veštačkog đubriva, da se ne baci pogrešne formulacije, znači za koje prosto ne odgovara njihovi ni usevu, ni sadržaju u zemljištu. Nepotrebno korišćenje većih doza i nepovoljnih formulacija mineralnih đubriva stvara ogromne finansijske i ekološke štete, zbog čega su pojedine lokalne samouprave odlučile da sufinansiraju ovaj izuzetno značajan korak poljoprivrednika. U nastavku slede i ove teme. Za subvencije grada Leskovca u 2021. godini podneto više od 1000 zahteva poljoprivrednika. Za nove zahteve biće isplaćena najveća suma do sada od 45 miliona dinara. U mesnoj zajednici u Baličevcu u opštini Merošina rešeni da unaprede uslove života i zadrže mlade na selu. U planu obnova infrastrukture, rekonstrukcija seoskog doma i školskog dvorišta.
Subvencije grada Leskovca za 7 godina koristilo 2700 poljoprivrednih proizvođača i za te svrhe je izdvojeno 230 miliona dinara. Novi podsticaj biće dodeljeni u decembru. U periodu od 2013. do 2020. godine za poljoprivredne proizvođače koji su ulagali u opremu za stočarstvo, voćarstvo, pčelarstvo, podizanje novih voćnjaka, kupovinu plasteničke folije, sisteme za navodnjavanje ili kopanje bunara, izdvojeno je oko 230 miliona dinara. 2700 naših zemljaka je koristilo subvencije. U toku je provera zahteva na terenu, nakon čega će biti poznat konačan broj poljoprivrednika koji ispunjavaju uslove za dobijanje subvencija grada u 2021. godini. Dobro je poznato da sredstva delimo decembra meseca na kraju godine i mogu da vam kažem da se prijavio veći broj poljoprivrednika, čak 1067, kazao je gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović. Prema rebalansu budžeta 16 miliona više biće izdvojeno za sve zahtjeve i biće isplaćena najveća suma do sada od 45 miliona, skoro 400 hiljada evra. Cvetanović je u Domu kulture Tihomir Rakić u Pečenjevcu otvorio poljoprivrednu manifestaciju Krompirijada. Ova manifestacija bavi se promovisanjem krompira, čijom proizvodnjom se bavi veliki broj porodica koje žive u Pečenjevcu i okolnim mestima, poručio je Cvetanović. Poznato je da mladi odlaze iz sela u potrazi za lagodnijim životom. Ipak ima i drugačijih primjera. Tako je u selu Baličevac u opštini Merošina koji ima oko 1000 stanovnika. Tamošnji predsjednik mesne zajednice je upravo mlad čovjek rešen da poboljša uslove života na selu. Marko Jovanović, novoizabrani je predsjednik mesne zajednice Baličevac, čiji je osnovni cilj podizanje lokalne zajednice na jedan viši nivo kroz komunikaciju, uglavnom sa mladim ljudima i zajedničko rešavanje problema. Kao glavni vid razvojno da ističe sportska dešavanja kojima se poklanja posebna pažnja. U Baličevcu je to raznoliko, posjedujemo ovdje sportski klub, to je fudbalski klub Baličevac, koji je aktivan, uspešan, tako da je to prevashodno za mlade ljude. Razvojno da, a i druženje što se tih sportskih dešavanja tiče. Ima i drugih raznih aktivnosti, imamo školsko igralište gde posjedujemo, znači, teren za male sportove, tu je za rekreativno bavljenje i tako da se sve svede svodi se na ta dva dela. Kada je reč o poljoprivredi, tvrdi da iako se ovom delatnošću uglavnom bave stariji, sve više i mladih uključeno, onoliko koliko im drugi poslovi dozvoljavaju. Ovih dana aktualna tema je ratarstvo, to jest setva ozimih kultura. U najvećem delu to je pšenica. Očekujemo padavinu, nakon toga ulazak na parcele, predsetveno priprema, osnovno đubrenje zemljišta i setva, znači kad se ukaže prilika. Što se tiče tehničke opremljenosti, navodi da imaju svu neophodnu mehanizaciju za obavljanje poljoprivrednih radova. S obzirom na to da su ovih dana aktuelni ratarski poslovi, mašine su uveliko u procesu rada. Kao najznačajniju oblast poljoprivrede ističe voćarstvo, a pre svega berbu višanja. Pre svega tu da se vratimo na tu našu oblačinsku višnju, one je najzastupljenije, ali i taj ratarski deo ima određen deo gde je moguće ratarstvom se baviti, tako da i u tom delu možemo da ostvarimo određene prinose. U narednom periodu u planu je obnova infrastrukture, a pre svega kanalizacione mreže, zatim rekonstrukcija seoskog doma kao i školskog dvorišta. U narednoj priči čućete kako i od hobija može da se zaradi. Mušmula je voćna vrsta koja nije u velikoj meri rasprostranjena među srpskim proizvođačima, ali od koje može da se ostvari dobra zarada, kažu Dijana i Predrag Filipović iz Topole, koji su se odlučili za uzgajanje mušmula. Pre 6 godina u selu Vodicama kod Smederevske Palanke Filipovići su posadili 300 stabala ovog voća, oboje su u radnom odnosu pa su mušmule za njih hobi koji uz zadovoljstvo donosi dodatnu zaradu, prenosi RTS. Proizvodnja mušmula ne zahteva ni velika ulaganja ni mnogo rada. Razmišljali smo između oraha i lešnika, a onda sam se setila mušmula pošto sam kao mala volela mušmule i tako smo posadili mušmule, kaže Dijana. Sa poslom kreće od marta pa do novembra, kaže Predrag i dodaje da je prednost to što mušmula cveta u maju, pa joj prvi mrazevi ne mogu ništa, a bere se posle prvog mraza. Filipovići uspevaju da uberu preko 1 tone ove retke voćke, koju za sada prodaju u marketima, ali imaju ponude i za izvoz u inostranstvo. Ako bi posmatrali aktualnu cenu jabuka i cenu mušmula, ona je od 3 do 4 puta veća. Za kilogram jabuka se dobije 30 dinara u otkupu, a za mušmule od 60 do 90 dinara, kaže Predrag.
Mušmulu prerađuju u rakiju za koju su čuli da se u Francuskoj i Švajcarskoj u domaćinstvima prodaje kao najskuplja, ali o prodaji još ne razmišljaju, iako je predragu donela nagrade. Lazar Mitrović, agronom iz Kragujevca, osnovao je banku semena za autohtone sorte voća, povrća i žitarica, kako bi ih sačuvao od zaborava i nestajanja. Lazar obilazi sela u Šumadiji i prikuplja stara semena domaćih sorti. Do sada je sakupio oko 50 vrsta, a poljoprivrednici iz različitih krajeva su već počeli da mu se javljaju s namerom da prošire svoj sortiment. Na ideju o osnivanju banke semena za autohtone sorte voća, povrća i žitarica, agronom Lazar Mitrović iz Kragujevca došao je još tokom studiranja. Ostvario ju je u junu ove godine uz pomoć organizacije ORKA kroz program Tvoje mesto u Srbiji, piše RTV. Zajedničkom saradnjom mi već nekoliko meseci okupljamo poljoprivrednike oko te ideje da sade umnožavaju i na kraju razmenjuju semena starih sorti povrća, voća i žitarica. Naše autohtone sorte, kako i kod nas, tako i u svetu, su veoma ugrožene. U prethodnom veku izgubljeno je skoro 75% starih sorti. Taj negativan trend nastavljen je i danas i na godišnjem nivou gubi se od 1 do 2% sorti. Situacija se malo poboljšala, ljudi shvataju značaj starih sorti koje su zdravije, jer se značajno manje prskaju i znatno su otpornije na bolesti i štetočine. I kada neko ode na pijacu, sve više gleda da uzme tu neku staru sortu, kaže Lazar Mitrović. On je do sada prikupio skoro 50 vrsta različitih starih semena. Pored Kragujevca i Mionica ima banku semena, a očekuje se osnivanje na Zlatiboru, Kosjeriću i Pirotu. Sve ove banke semena u budućnosti će sarađivati, kako bi od zaborava sačuvali autohtone sorte za buduće generacije. Naredni minuti donosi izveštaj o vremenu koje nas očekuje. U našoj zemlji danas je oblačno i hladnije, ponegde sa slabom kišom, a u višim planinskim predelima moguće slab sneg. Na krajnjem severu očekuje se delimično razvedravanje, duva slab i umeren severni i severozapadni vetar, a živu termometru kreće se između 7. i 12. podeljka na Celzijusovoj skali. Sredinu nedelje obeležit će oblaci, ali meteorolozi kažu da neće biti padavina. Ujutru temperatura od 0 do 5, a u najtoplijem delu dana kretaće se od 7 do 10 stepeni. U četvrtak delimično sunčano, u Košapskom području vetrovito, a bit će i malo toplije. Najviša dnevna temperatura do 14 stepeni. Hronično obolelim osobama i meteoropatama se savjetuje opreznost usled nepovodne biometeorološke situacije. Naročito izražene tegobe mogu imati astmatičari, reumatičari i cerebrovaskularni bolesnici. Mogući su glavobolja, promenljivo raspoloženje i pospanost. U saobraćaju je neophodna dodatna pažnja. Sve za danas. Sa novim aktuelnostima očekujemo vas već sutra. Doviđenja.